Gradska opština Niška Banja zahteva od Skupštine grada samostalnost, odnosno oslobađanje od statusa gradske opštine, tako što će odbornici Skupštine grada izmeniti gradski statut. Razlog je, kako je pojasnio predsednik opštine Zoran Vidanović na konferenciji za novinare u DSS-u, čiji je član, to što žele da imaju veće ingerencije u odlučivanju što građani Banje, kako kaže, od njih i očekuju. Status koji nam omogućava da mnogo više odgovornosti preuzemo, ali da imamo mehanizme za rešavanje problema građana. Ukoliko Skupština Niša ne pokrene pitanje izmene statuta grada do prve sednice u narednoj godini, rukovodstvo Niške Banje će zatražiti mišljenje građana po pitanju osamostaljenja opštine putem referenduma, smatrajući da ih rukovođenje u okviru grada Niša sputava.